Kampanja koju vodimo i sa kojom smo krenuli neće biti kabinetska, što znači nećemo to raditi iz kancelarija, iz opštinskog odbora kao sada, iako je i ovo sastavni deo kampanje konferencije za štampu koji su veoma bitne. Posjetit ćemo sva naseljena mesta, Sontu, Svilojevo, Kupusinu, naravno Apatin i naravno Prigrivicu, odakle ja i dolazim. Također bih vam rekao da što se tiče programa i za savete mjesnih zajednica Prigrivica, rekao sam prošli put, sada ću vam samo u kratkim crtama reći, on je napravljen, gotov je, aktivisti Srpske radikalne stranke ga vrše propagandu na terenu, bit će štampan, svako domaćinstvo će dobiti, ali ne bih sada o njemu da govorim iz prostog razloga što sam nekoliko puta do sada, imam već iskustva u izborima, posebno izborima lokalnog karaktera, da dođemo u situaciju da neko od političkih protivnika nam jednostavno ukrade ideju pa je plasira kao svoju. U periodu 2000. godine do 2004. godine opštinu Apatin, zamislite koji je to paradoks, predstavljao čovjek koji je stanovao u okolini Novog Sada, čini mi se u Beškoj, već sam mu prezime zaboravio, mislim da je Đorđević, ali ne tvrdim, koji se za 4 godine svog mandata kao predstavnik građana opštine Apatin nije ni jednom pojavio u Apatinu. Smešno. U periodu, također kao poslanik, predstavljao je ispred Demokratske stranke dr. Žigić. Da li se iko sjeća da je dr. Žigić bio poslanik u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine iz opštine Apatin? Ne sjeća se. Također ispred Demokratske stranke opštinu Apatin je predstavljao gospodin Arsić, bivši sekretar Skupštine opštine. Da li vi znate da je on bio poslanik u Skupštini Vojvodine? Ne znate. Ubeđen sam u to. Osim što je dobio glasove ovdje u Apatinu i na osnovu proporcionalne liste je dobio poslanički mandat, on je i odselio iz Apatina. Imamo sličnu situaciju i sada. Jedan kandidat koji se kandidovao uopšte ne stanuje na teritoriji opštine Apatin. Možda je formalno prijavljen, ali nije stanovnik naše opštine. Proverite ko je, ja vam neću reći.